Smail Husić kao rudarski tehničar na površinskom kopu Turija radi već 35 godina. Nekada se teško radilo, dok je sada sve savremeno u rudniku, kaže. Dodaje i da rudnik Mrkog uglja Banovići nije slučajno najbolji rudnik u državi. To je zato što se mnogo ulaže u mehanizaciju. Posebno je sretan zbog novog transportnog sistema za otkrivku. Kaže da će olakšati rad te donijeti uštede rudniku. Ovo je nešto novo u našem kopu, transportni sistem za otkrivku, koji je dužine magistrala skoro 4 km, gdje imamo 4 presipa, gdje će biti vezni transportir, ako Bog da, u maju koji treba doći, u stvari uz vezni transportir odlagač koji treba u maju doći. Imamo ovdje dva utovarna postrojenja koji se nalaze skoro u središnjem dijelu kopa. Drobilično postrojenje sa dvije drobilice i kompletnim transportnim sistemom za rudnik Mrkog uglja izgradio je TTU Energetik. Olakšat će transport jalovinske mase sa površinskog kopa Turija prema krateru površinskog kopa Čubrić. Tako da će sa 500.000 tona separisanog uglja proizvodnja biti udvostručena. Proizvodnja otkrivke bi sa 6 miliona trebala porasti na 10 miliona kubnih metara. Sistem je u probni rad pustio Nermin Đindić, ministar energije, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo što vidite iza nas i oko nas je postrojenje sigurno na kojem nam svako može da zavidi. I jedno od rješenja, jedno od projekata sigurno jedinstveno na prostoru bivše Jugoslavije. U maju mjesecu dolazi još jedan odlagač kapaciteta 5.500 tona, gdje je uplaćen već neki avans oko 3.200.000 dobavljaču Takrafu, i on bi trebao na kraju do septembra mjeseca da se pusti u pogon. Rudnik Banović je uprkos pandemiji koronavirusa uspio da održi pozitivno poslovanje. Godina na izmaku bila je uspješna u energetskom, rudarskom i industrijskom sektoru, istaknuo je na svečanoj sjednici Fadil Novalić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine. Ispunjeni su svi proizvodni i financijski planovi. Evo vidimo, ovdje imamo i dobit od 2 miliona. A vjerujte, negdje početkom marta sanjali smo samo da uspijemo opskrbiti stanovništvo strujom. I to je bilo nešto što smo jako priželjkivali. Proizvodnja struje je i perspektiva rudnika Banović, od čega ne odustaje ni nova uprava. Projekat gradnje termoelektrane Banović i dalje je u fokusu kako vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, tako i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo u prethodnom periodu u nekoliko navrata razgovarali i dalje stojimo pri tom da eventualno treba razmišljati o gradnji jednog modernog bloka termoenergetskog, svakako ukoliko Evropska energetska zajednica to dozvoli. Svaka investicija koja dolazi na Tuzlanski kato treba da je podrže, bez obzira bila pozicija i opozicija. Prema tome, suludo bi bilo investicije zaustavljati mi sa Tuzlanskom katonu kad vapimo za njima. Prema tome, svaka investicija, privatna, javna, iz bilo kog sektora, mora se podržati od svih poslanika Tuzlanskog kantona. Rudnik Mrkog uglja Banović i ove godine proizveo 1.600.000 tona uglja. Financijska dobit je oko 2 miliona konvertibilnih maraka. U ovoj godini za 8% su povećane i plate radnicima, dok je topli obrok povećan sa 10 na 14 konvertibilnih maraka.